Evo ove 2014. godine javljamo se iz novog studija IML TV-a. Barem Šerif Mubarek Olsun, sa željama da vam Allah Đelešanhu primi vaše ibadete i upiše u dobra djela. Nastavite da nas pratite na našem web portalu, na YouTube kanalu i na Facebooku. Ja sam Neira, javljam se iz studija IML TV-a.